overclockovanje računara je vrlo brzo uzelo maha nakon pojave prvih PC kompatibilaca. Ali tek sa generacijom Pentium i Celeron računara počeli su da se dobijaju neki konkretni rezultati. Svima je poznat Celeron koji je radio na 300 MHz, ali se lako mogao naterati da radi i na 450. U početku su se proizvođači komponenti bunili protiv takvog iživljavanja, ali su ubrzo shvatili da je to odličan marketing. Zato sve više i više ovakvih takmičenja sponzoriše neki proizvođač hardvera. Odmah da kažemo da overclockovanje bilo koje računarske komponente smanjuje njen radni vek. Za koliko tačno to niko nikada nije uspeo da dokaže, ali nemojte se baviti ovim ako ste početnik ili se barem prvo dobro informišite. 14. marta u SKC-u je održana završna manifestacija pod nazivom GoOC09 koji je sponzorisao Gigabyte. Sve je započelo na benchmarkovom forumu gde su korisnici kačili svoje rezultate pa se na kraju i rodila ideja o takmičenju. Online deo je podrazumevao da takmičari na sopstvenim komponentama eksperimentišu, a rezultate postuju u vidu screenshotova. Zbog nejednakog kvaliteta hardvera, svi takmičari su podeljeni u tri grupe. U prvoj su bili oni sa najskupljim hardverom, a u drugoj i trećoj oni sa malo jeftinijim komponentama. Online deo je završen tako što su trojica prvoplasiranih u svakoj grupi odnela po jednu nagradu, a onda je u SKC-u organizovano dodatno takmičenje za drugoplasirane, za koje su takođe bile obezbeđene vredne hardverske komponente. Trojica prvoplasiranih su takođe učestvovali u revijalnom delu. Pored takmičenja na ovoj manifestaciji je učestvovao veliki broj sponzora i prijatelja. Pored Gigabajta bili su tu skoro svi veći distributeri ili asambleri kao što su CT, Alti ili Forum. Na glavnoj bini su za to vreme momci pokušavali da obore svetski rekord u overclockovanju gigabajtove grafičke kartice. Nakon što su i procesori karticu ohladili na minus 80 Celzijusa, uspeli su da obore svetski rekord za nekih 400 poena. U drugom pokušaju su uspeli čak i da poprave sopstveni rezultat na oduševljenje prisutnih. Sa druge strane bine održano je takmičenje u brzom sklapanju računara. Sami možete videti sa koliko su hitrine sklapani kompjuteri. GoOC09 je ispunio sva očekivanja kako od učesnika, tako i od organizatora, a nadajmo se da će ovakvih manifestacija biti i u budućnosti, uprkos svetskoj ekonomskoj krizi.